Pribojski većnici na današnjoj sednici usvojili su prvi rebalans budžeta opštine Priboj u ovoj godini, koji je veći u odnosu na osnovnu odluku o budžetu za 88.238.000 dinara ili za 6,3% i sada iznosi 1.487.116.000 dinara. Usklađivanje prihoda i rashoda budžeta vršeno je prema potrebama koje se očekuju do kraja godine. Pre svega jeste novi indirektni korisnik budžeta opštine Priboj, Centar za razvoj usluga socijalne zaštite Priboj i za njega opredeljeni iznos sredstava je 23,6 miliona dinara. Kako je se većina ovih usluga finansirala preko Centra za socijalni rad, kod njih su umanjena sredstva za iznos od 12,4 miliona dinara, tako da je realan trošak Centra za razvoj usluga socijalne zaštite negde oko 11,2 miliona. Kod turističke organizacije Priboj 15 miliona, to su transferna sredstva od Republike, sportski centar 22 miliona za rekonstrukciju fiskulturne sale, od tih 22 miliona 10 miliona je iz transfernih sredstava odobren je projekat od strane nadležnog ministarstva. Rebalansom je došlo i do preraspodele kod nekih kapitalnih investicija, čija je realizacija započela u ovoj godini, kao što je komunalna delatnost, gde je u toku rekonstrukcija gradske pijace u starom delu grada, a očekuje se i nabavka kontejnera i vozila za odvoženje smeća. Planirana je naknada za štete, kao i sredstva za bar delom uklanjanje pasa lutalica u našem gradu njihovim humanim zbrinjavanjem. U funkciji tekuće likvidnosti sada se mogu očekivati sredstva od funkcionisanja slobodne zone i prodaje neiskorišćenih parcela u okviru industrijskih parkova, a kako je podsjetio predsjednik opštine, sve to dobijeno uz angažovanje vlade Srbije, regulisanjem naših potraživanja i dugovanja FAP-a, s obzirom da je strateško opredeljenje države da FAP opstane i ekonomski jača jer i dalje ima ogromne potencijale. FAP je ogromna i dalje imovina, ogromna je to vrednost. Mi smo negdje oko 13% vlasnici celog sadašnjeg opština, celog sadašnjeg FAP-a. Znači, to nije mali kapital. Evo da ništa nismo uradili, samo što smo dobili 27 hektara, to ljudi ne shvataju koliko to je velika vrednost za opštinu. Mi smo bila opština bez zemljaš, bez ikakve imovine. Nismo imali ništa. Evo samo to 27 hektara što je sad 100% naše, bez ikakvih opterećenja. Članovi opštinskog veća bez rasprave, što prethodnih godina nije bio slučaj, prihvatili su i predlog Komisije za raspodelu sredstava za klubove i organizacije u 2021. godini. Podsjetimo, budžetom opštine za redovne programe u sportu predviđeno je 20 miliona dinara, a na konkurs se prijavilo 15 klubova i 2 sportske ustanove, dok je za posebne programe planirano 7,5 miliona dinara, a po konkursu se prijavilo 9 klubova, 2 saveza, 1 udruženje i 1 sportska ustanova. Gotovo bez rasprave prihvaćeni su izveštaje o radu opštinske uprave Priboj i 5 javnih ustanova, koji su korisnici budžetskih sredstava, a prihvaćeni su i predlozi odluka od interesa za što transparentnije funkcionisanje lokalne uprave kao javnog servisa građana. Data je i saglasnost za pokretanje projekta javnog privatnog partnerstva na zameni starih svetiljki u sistemu osvetljenja javnih objekata opštine Priboj. I današnja sednica opštinskog veća bila je u funkciji predstojeće sednice Skupštine opštine Priboj, koja će biti održana naredne sedmice.